glavnom centru za brojanje glasova još uvijek traje ponovno brojanje glasova za predsjednika i potpredsjednike RS-a. Prebrojani su glasovi za Bijeljinu, Banju Luku i Doboj, nakon čega je uslijedilo brojanje glasova za Zvornik. Opozicija tvrdi da je od 528 ponovno prebrojanih biračkih mjesta čak 450 neregularno. Naša ekipa posjetila je glavni centar za brojanje u Sarajevskoj Zetri, a više informacija donosi vam naša reporterka Adna Burak. Nalazimo se u Olimpijskoj dvorani Zetra gdje je nastavljeno brojanje glasova za predsjednika i potpredsjednika RS-a. Prema saznanjima danas se broje glasovi iz Zvornika, a završeno je brojanje glasova iz Bijeljine, Banja Luke i Doboja. Oko 110 ljudi zaduženo je za brojanje glasova u jednoj smjeni, a satnica vođa timova iznosi oko 4,9 konvertibilne marke, a satnica brojača iznosi oko 4,5 konvertibilne marke. Danas se naime oglasio i gradonačelnik Doboja Boris Jerinić, pri čemu je poručio predsjedniku CIK-a Suadu Arnautoviću da će tražiti njegovu smjenu zbog, kako navodi, ponižavanja, lažnog optuživanja i etiketiranja Doboja. O ovim temama kao i o tome kako protiče ponovno brojanje pitali smo Adija Agića, zamjenika direktora glavnog centra za brojanje. Gospodine Agiću, kako danas protiče brojanje? Danas u toku jutarnjih sati smo završili Doboj, počeli smo sa Zvornikom, prethodnih dana je završena Bijeljina i Banja Luka, u narednim smjenama ćemo vjerovatno krenuti sa Prijedorom i ostalim općinama u Republici Srpskoj. Da li su uočene neke nepravilnosti? Što se tiče nepravilnosti, mi smo utvrdili samo činjenice što se nalazi među neiskorištenim materijalom i kakvi su rezultati glasanja na navedenim biračkim mjestima i podnijeli izvještaj preko kontrole rezultata Centralnoj izbornoj komisiji. Kad je planiran konačan završetak brojanja glasova? Prema našem planu je to 20 dana nakon dana izbora, to bi trebalo 22. da bude. Mi i prema postojećem planu smo u rokovima da završimo svoj dio posla. Danas u toku dana je bila donesena naredba za dodatna biračka mjesta, činim se 123 biračka mjesta. Kada dobijemo konkretno naredbu, moću pričati malo više o tome. Kako komentarišete današnju izjavu Darka Babalja da su od 528 otvorenih vreća sa biračkih mjesta iz Bijeljine, Banja Luke i Doboja na 450 utvrđene izborne neregularnosti? Što se tiče tih komentara, rekao sam vam, znači mi smo utvrdili činjenično stanje i proslijedili smo kontroli rezultata nalaske u glavnim centru za brojanje i on će napraviti analizu i reći da li je bilo ili nije bilo regularnosti. A posmatrači političkih subjekata su bili konstantno prisutni ovdje i oni su neke svoje analize pravile za koje vam stvarno ne bih mogao reći da li su neregularnosti, zato jer nismo radili analize tog tipa mi, nego kontrola rezultata radi, to je još uvijek. Danas se ponovo na Twitteru oglasio Milorad Dodik, pri čemu je istakao da će strpljivo sačekati nezakonito brojanje, te da će znati braniti istinu. Podsjećamo, opozicija tvrdi da je Jelena Trivić brutalno pokradena na izborima, a danas su se ponovo Branislav Borenović i Jelena Trivić obratili medijima i javnosti. U današnjem obraćanju javnosti Branislav Borenović i Jelena Trivić najavili su da će sutra u državnom tužilaštvu podnijeti krivičnu prijavu za organizovanu i sistemsku izbornu krađu u kojoj je, kako kažu, učestvovalo više stotina lica. Trivić je poručila da je neko dao nalog da se krade, te da očekuje drakonske kazne i od CIK-a, ali i od pravosudnih institucija. To nisu političke, već mafijaške organizacije. Zna se šta se s njima treba raditi, poručila je Trivić. Naš kolega Darko Babalj je izašao s informacijom da je od 528 prebrojanih biračkih mjesta na kontrolnom brojanju na 450 bile neregularnosti. Neke su bile velike, uslovno rečeno velike, a neke su bile male. Ali to je ogroman broj. Neko će reći radilo se o nepravilnostima, o neregularnostima, o mahinacijama. Ja mislim da je ovdje jedna riječ sa pet slova najbolje oslikava šta se desilo 2. oktobra. KRAĐA. Krađa.
na preko 400 su utvrđene razno razne nepravilnosti, a na preko 35% tih mjesta je došlo do krađe glasova kandidata koji su izašli na ove izbore. Imamo na sceni jednu sistemsku, kako je rekao Borenović, organizovanu izbornu krađu. Ja više izbacujem iz upotrebe riječ prekrajanje izborne volje. To nije dovoljno jaka riječ da objasni ono što se radilo. Dakle, to je sistemska organizovana pljačka krađa izbora. Ta namjera da se ja spustim, a da se moj protiv kandidat digne, što je pokazalo kontrolno brojanje. I to ne može biti slučajno. Sutra ćemo podnijeti kao opozicione političke partije krivičnu prijavu. Išli smo prema tužilaštima u Republici Srpskoj, sutra ćemo prema tužilaštvu Bosne i Hercegovine ićemo sa krivičnom prijavom za organizovanu izbornu krađu u kojoj je učestvovalo više stotina lica. Ja očekujem drakonske kazne i od CIK-a i od pravosudnih institucija. Za one koji su to radili, jer to onda nisu političke organizacije, to su mafijaške organizacije. Javnosti se obratio i Radovan Kovačević, glasnogovornik SNSD-a. Komentarišući ponovno brojanje, Kovačević je kazao sve ono što i Dodik govori posljednjih dana, samo je sve to malo bolje upakovao. Tvrdi da je na nekim biračkim mjestima Dodik čak i oštećen. Promjena koja je zabilježena u odnosu na preliminarne rezultate iznosi 0,9%. Dakle, manje od 1% je promjena, dakle, utvrđena trenutno na ovom takozvanom lažnom, ponovljenom, kontrolnom, u svakom slučaju nezakonitom, dakle, ponovljenom brojanju glasova za predsjednika Republike. Ono što je isto tako bitno, da građani znaju, da je javnost upoznata, jeste da je na 27 biračkih mjesta u Banja Luci i na 7 mjesta u Bijeljini Milorad Dodik dobio više glasova na kontrolnom prebrojavanju u odnosu na preliminarne rezultate. Da neće doći do bilo kakve promjene i da će, kao što smo mi rekli i odmah u izbornoj noći, novi predsjednik Republike Srpske i već izabrani predsjednik Republike Srpske definitivno biti predsjednik naše stranke Milorad Dodik. Jer kada udarite u jednoj državi, a za nas je Republika Srpska država, na njeno pravo i njenu sposobnost da sprovodi izbore, onda ste udarili na najgori mogući način na samu državu. Neko je ovdje poručio građanima Republike Srpske. Znate šta nam je poručio? Da su oni u federaciji pismeni, da su oni u federaciji na tom nivou civilizacijskog razvoja, da su sposobni da sami glasaju, da sami organizuju izbore, da sami prebroje te glasove i da proglase rezultate. A da smo mi, evo, Srbi i mi ovdje u Republici Srpskoj nesposobni, nepismeni, nedovoljno razvijeni i da nama neko drugi, i eto baš u ovom slučaju Sarajevo, treba da uzme da broji kako smo mi to glasali i da nam kaže ko će to da bude predsjednik Republike.